This is goodbye. We are now 10 to 7. We're probably about here. Can you see the chart? Bit of an update. Yesterday we were hunted down by a boat. Followed us for the last. Decembar i mi smo već na pola puta. Ovdje inače vreme i prostor ne znači apsolutno ništa u smislu tih nekih deljina i vremenskih razlika. Da li je to 5 ili 10 dana plus ili minus, ne možete apsolutno da utičete na to. Ja se nadam da je ostalo još negdje oko 10 dana i da ćemo mi uspjeti da dođemo pre 20. decembra kada ja imam kartu rezervisanu za povratak. Eto tako, šta će biti, vidjet ćemo. Ćao.